Hroniku ćemo završiti predom važnijih događaja. U Kragujevačkom SUP-u su zadovoljni odzivom građana u akciji legalizacije i predaje oružja. Skupština grada smanjila takse za letnje bašte vlasnicima koji su prijavili rad. Redovan tromesečni popis u apotekama traje do 3. aprila. U naselju... Vreme sutra, sunčano i toplije. Gledali ste Hroniku televizije Kragujevac u 22 sata. Lako noć!